EU Resurs centar za civilno društvo u Srbiji organizovao je u Jagodini Infodan za predstavnike civilnog društva koji rade na približavanju Srbije Evropskoj uniji. Ovaj resurs centar pomaže rast i razvoj organizacija kroz unapređenje njihovih kapaciteta, umrežavanje i finansijsku podršku. Sa jedne strane imamo različite vrste treninga, individualnog rada sa predstavnicima civilnog društva kroz različita mentorstva, dok sa druge strane imamo i konkretno finansijsku podršku kroz različite vrste grantova, odnosno donacija. Projekat traje ukupno 4 godine do kraja decembra 2026. godine i njima će biti obuhvaćene sve one teme koje se odnose na proces evropskih integracija u Srbiji. Ono što je bitno da kažem jeste da ćemo se mi baviti temama koje nisu do ovog trenutka bile toliko visoko postavljene na agendi, kao što su recimo ruralni razvoj, poljoprivreda, urbane politike, transportne politike, ali svakako nećemo izostaviti ni one teme koje jesu tradicionalno kritične u našem društvu, a to su medijske slobode i vladavina prava. Udruženje Mladi poljoprivrednici Srbije iz Jagodine je partner u ovom projektu kao ekspertski centar za podršku organizacijama koje se bave poljoprivredom i ruralnim razvojem. Poljoprivrednici su i kao pojedinci i kroz udruženja i organizacije u kojima se nalaze najviše zainteresovani za sredstva koja donira Evropska unija, kako da se finansiraju kroz razne oblike poljoprivrede, bilo za unapređenje proizvodnje, mehanizacije, ali ono što je njima do sada najveća prepreka bila i što je naš cilj da njima predočimo i da ih naučimo i da ih osnažimo, da se oslobode predrasude težine konkurisanja za evropska sredstva poput IPARD fondova i da jednostavno se uhvate u koštac sa time, da probiju barijeru koju imaju, da ispune sve standarde, naročito one ekološke koje Evropska unija zahteva da se ispune čak i u poljoprivredi i ruralnom razvoju. U okviru Infodana Resurs centra prisutne su različite udruženja. To su udruženja koje se bave primarno poljoprivrednom proizvodnjom, tačnije okupljaju poljoprivredne proizvođače, a isto tako tu su i različite udruženja pčelara, ekološka udruženja i svi oni koji su videli sebe da u narednom periodu koriste mentorsku podršku i finansijsku podršku koja će biti pružena u okviru programa. Finansijska podrška iznosi ukupno preko 2 miliona evra i bit će dodeljivana i neformalnim grupama i udruženjima građana. Finansijska podrška kroz grantove biće obezbeđena za najmanje 200 organizacija civilnog društva i 220 neformalnih grupa u Srbiji. Osim u Jagodini, ovakvi sastanci biće organizovani i u Novom Sadu, Nišu, Užicu i Boru.